Ovako, mi danas, nakon, da kažemo, određenog vremenskog perioda uspješne saradnje, došli smo i do, da kažem, konačnog ovog cilja, to je danas potpisivanje dva ugovora sa iračkom kompanijom Sulav Group, Sulav Company. To je kompanija koja ima preko 500 zaposlenih radnika, jedne od većih u severnoj regiji Iraka, i nama je drago da danas budemo i domaćini, a ujedno i uradimo nešto dobro za naš grad, za našu zemlju. Potpisat ćemo danas dva ugovora, jedan sa Protiv Forte grupom vezan za mineralno đubrivo. Da kažem, ajde, to je mineralno đubrivo koje je 2015. godine dobilo nagradu za najbolju tehnološku inovaciju Republike Srbije, i evo, nakon 6-7 godina se to implementira sa jednim velikim ugovorom, izvoznim ugovorom. Druga kompanija koja će potpisati ugovor je Limes Marketing System iz Pirota, koja proizvodi kozmetičke proizvode, kućnu hemiju itd. Vrednost oba ugovora na godišnjem nivou će biti preko 200.000 eura, što znači da će ova dva ugovora, samo ova dva ugovora, nositi skoro 3% ukupnog izvoza Srbije u Republiku Irak. Imali smo razgovore već sa pojedinim kompanijama iz Pirota i ja se nadam i siguran sam da će se ova saradnja sa kompanijom iz Iraka nastaviti i proširiti i sa ostalim kompanijama, kako u Pirotu, tako i u Srbiji. Inače, samo da kažem da kompanija Srošće Sulav iz Iraka već posluje sa kompanijom Jumis iz Niša na izvozu i kupovini Jumisovih proizvoda. Tendencija je da se proširi i u ostalim oblastima, kako privrede, tako i turizma. Tako da će verovatno u narednih meseci doći, da kažem, do povećanja obima posla, a što, tako reći, nama i kao državi i kao gradu ovde, znači svaki izvoz, odnosno svako povećanje izvoza pospešuje, da kažem, našu privredu i našu proizvodnju i stvaranje nove vrednosti.